Iz Cika su pojasnili da lokalne izborne komisije u saradnji sa matičnim uredima u lokalnim zajednicama provjeravaju i označavaju imena osoba koje su umrle nakon zaključivanja biračkih spiskova. Spiskovi su zaključeni 30. augusta sa stanjem koje je bilo 23. augusta, posjećaju Centralnoj izborne komisiji Bosni i Hercegovine. Cik već raspolaže sa oko 1700 imena osoba za koje su dobili potvrdu o smrti, a koje su umrle nakon zaključivanja spiskova. Njihova imena su označena zvijezdicama, s obzirom na to da Cik nema nalažnost da sa biračkog spiska briše bilo koje ime. Tako će sada uraditi i općinske izborne komisije za osobe za koje dobiju potvrdu o smrti, naveli su u centralnoj izbornoj komisiji. Da se već ponašaju po tim uputama, potvrdili su nam u općinskoj izbornoj komisiji Živinice. Angažovali sam matične urede, zamolili načelnika i dobili smo spisak znači od 83 osobe koje su umrle na području općine Živinice, a to je u periodu od zaključenja biračkog spiska dalje te osobe, pošto se ne mogu izbrisati sa biračkog spiska, bit će u prostoru označene sa zvjezdicom tamo gdje se birači potpisuju, tako da će se znati da su te osobe umrli. Da kažem i to što mnogi govore da nije na vrijeme to urađeno, dobro ovaj postupak je jako kratak, međutim prije godinu i pol dana Naloženo je matičnim uredima i politijskim upravnim stanicama da skinu sa spis koji su ne neizborna komisija koji su zaduženi da sve oni koji su umrli u određenu između dva biračka procesa da se skinu. U Gradskoj izbornoj komisiji Tuzla su obavili taj posao i na biračkim spiskovima će s biti označeno sotinu 20 imena. Biće moguće napraviti i uvid u spiskove birača koji glasaju putem pošte. To su BH građani sa biračkim pravom koji privremeno borave u nozemstvu. Građani mogu izvršiti uvid u taj birački spisak gdje ima 832 građanina koji su izrazili želju da glasaju putem pošte da provjeri da li se nalaze na tom biračkom spisku, a nisu se prijavili za glasanje putem pošte. Ukoliko bi se to dogodilo, onda je Gradska izborna komisija i Lokalne izborne komisije dušne da obavisti Centralnu izbornu komisiju o imenima tih osoba. Mi, naša Gradska izborna komisija, nismo imali još nijedan primjedbu ni prigovor o strani građana. Glasnogovornica Cika Maksida Pirić izjavila je da su neosnovane priče o tome kako se glasovime umrlih osoba. Navodi da je, otkako Centralna izborna komisija organizira izbore, do sada zabilježen samo jedan pokušaj glasanja za umrlu osobu. Izbori na tom viračkom mjestu su odmah poništeni, a odgovorni sankcionirani. Takav pokušaj prevare je vrlo lako uočiv i krivično je dijelo na Vele Pirić. Posjećao je i da je upravo na inicijativu Centralne izborne komisije u aprilu ove godine provjerena tačnost spiskova i da je tada više od 5000 imena umrlih osoba izbrisano sa biračkih spiskova.